Sveta Majka, naša crkva pravoslavna, danas proslavlja sedam Makaveja, Solomoniju mater njihovu i Eleazara sveštenika, iznošenje častnog krsta i svetih devet mučenika. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Sedam Makaveja, Solomonija mater njihova i Eleazar sveštenik. Postradaše svi za čistotu vere izraelske od cara Antioha zvanog od jednih Epifanos prosvetljeni, a od drugih Epimanis bezumni. Zbog velikih greha u Jerusalimu, a naročito zbog otimanja oko vlasti arhijerejske i zločina učinjenih prilikom tog otimanja, popusti Bog veliku bedu na sveti grad. Antioh tede pošto poto da nametne Jevrejima idolopoklonstvo jelensko na mestu vere u jednoga živoga Boga i činjaše sve u tom pravcu. Pomagahu tu njegovu misao i neki verolomni arhijereji i druge starešine jerusalimske. Jednom dođe sam car u Jerusalim i naredi da svi Jevreji jedu svinjsko meso protivno zakonu Mojsijevu. Jer jedanje svinjskog mesa beše očigledan znak da se neko odrekao vere izraelske. Starac Eleazar, sveštenik i jedan od 70 prevodioca starog zaveta na grčki jezik, ne hte jesti svinjskog mesa. Zato bi mučen i u ognju spaljen. Vraćajući se u Antiohiju, car uze sobom sedam sinova, zvanih Makaveji i majku njihovu Solomoniju. Sedam braće Makaveja zvahu se Avim, Antonin, Eleazar, Gurije, Evsevon, Alim i Markel. Na oči majke, opaki car mučaše jednog po jednog sina, derući svakome kožu s lica i bacajući ih potom u oganj. Oni svi hrabro pretrpeše muke i smrt, no vere se svoje ne odrekoše. Najzad i majka, kada vide i svog poslednjeg trogodišnjeg sina u ognju, i sama skoči u oganj i izgori, predavši dušu Bogu. Svi česno postradaše za veru u jednog živoga Boga oko 180. godine pre Hrista. Iznošenje časnog krsta. Ovaj praznik ustanovljen bi dogovorno od Grka i Rusa u vreme cara grčkog Manuila i knjaza ruskog Andreja za spomen istovremene pobede i to Rusa nad Bugarima i Grka nad Saracenima. U obe te vojne nošeni su s vojskama krstovi iz kojih su zasvetlile luče nebeske. Zato se ustanovi da se 1. avgusta iznosi krst iz crkve Svete Sofije, najpre u sredinu crkve, a potom i na ulice, radi poklonjenja naroda i radi spomena čudotvorne pomoći krsta u bivšim ratovima. No ovo nije bio običan krst, no pravi, časni krst, koji se čuvao u hramu carskog dvora 31. jula, prenošen je časni krst iz carskog dvora u Svetu Sofiju, a odatle posle nošen po ulicama radi osveštanja zemlje i vazduha. Najzad, 14. avgusta, ponovo je vraćen u hram carske palate. Svetih devet mučenika. Njihova su imena Leontije, Atije, Aleksandar, Kindej, Minsitej, Kirijak, Mineon, Katun i Evklaj. Prvi beše drvodelja, a ostali zemljoradnici. Zbog drznovenog ispovedanja vere Hristove i zbog razrušenja hrama Artemidina, biše ljuto istjazavani i obezglavljeni u vreme Dioklecijanovo u Pergiji i Pamfilijskoj i postaše naslednici carstva Hristova. Časnom krstu Hristovome svi se časno poklanjamo, silom krsta Hristovoga od napasti izbavljamo. Krst je jači od demona i od svakog zemnog cara, krst spasava od bolesti i napasti od varvara. Knez Andreja silom krsta spase zemlje porobljene, silom krsta car Manuel slavno razbi Saracene. Od vojsaka neznabožnih, od nasilnih osvajača, od svih zala pokaza se sila krsta mnogo jača. Rasuđivanje. Nemoćan se obično brani licemerstvom, a moćan nasiljem. No, da čovek ne može svoj život odbraniti pred Bogom ni licemerstvom, ni nasiljem, jasno nam pokazuje primer svetoga starca Eleazara i cara Antioha.
Kad nasilni car izvede Eleazara na sud i prinuđavaše ga da jede svinjsko meso ako želi život da sačuva, Eleazar to nepreklono odbi. Tada neki prijatelji Eleazarovi doturiše mu komad nekog drugog, nesvinjskog mesa, moleći ga da jede pred carem i narodom, te da tako sačuva i život i savest. I tu ponudu starac odbi, govoreći prijateljima: "Ne priliči meni starome licemeriti na sablazan mnogim mladim." I pogibe starac telom, ali spase dušu svoju. Nasilnog cara Antioha pak stiže kazna Božija još u ovom životu. Napade ga neka strašna bolest iznutra i telo njegovo kiptaše crvima i smrad od njega rasprostiraše se nadaleko. U očajanju svome on se seti nevino prolivene krvi hiljada i hiljada ljudskih bića, koja po njegovoj naredbi biše nepoštedno ubijena, ustraši se od Boga i poče ispovedati Boga jedinoga, koga pre gonjaše goneći njegove verne. Ali milost se nebeska na njemu ne projavi. Beseda o proročkim viđenjima. Ko ima razuma, može da pozna Boga jedinog i istinog. Ko je nerazuman, neka sluša razumnoga i spašće se jedan i drugi. Bog se da poznati jasno od stvorene prirode, još jasnije od nadahnutih Božijih ljudi, a najjasnije od Gospoda Hrista. Nadahnuti Božiji ljudi pre Gospoda Hrista bili su proroci. Među prvima je bio Isaija, sin Amosov. Duh Božiji njemu je otvorio vid i on je vidio ono što drugi ljudi nisu vidjeli. Zato on svoju poruku narodu svome naziva viđenjem ili utvarom. Kako su proroci vidjeli tajne nebeske i tajne budućih događaja, to se ne da opisati, to se samo da doživeti kome se od Boga daruje. Istinita su viđenja svetih proroka, jer su se reči i nebeske prilike iz tih viđenja docnije stvarno potvrdile. Istinita su i zato što su ona služila dobro ljudi i vraćanju od zla na dobro. Istinita su još i zbog toga što ih proroci neustrašivo objavljivahu, bez obzira na patnje koje ih od toga snađaše, čak i bez obzira na ljutu smrt koju mnogi od njih pretrpeše. Šta primi Isaija od zemlje i od ljudi za svoja viđenja? Bogatstvo li, ili čast, ili visoko zvanje? Testerom ga Jevreji prestrugaše. To je bogatstvo, to čast, to slava proroka, postradati za istinu Božiju. Poslušajmo dakle proroke Božije, jer oni su putovi koji vode gradu cara velikoga, oni su zraci velikog sunca pravde, Hrista, koji na dalekom krugu obasjava ljude svetlošću nebeskom, ukazujući im na sunce. O Gospode Hriste, koji si kroz proroke sebe objavljivao i sebi put pripremao za silazak u dolinu našu, pomozi nam. Pomozi nam da poznamo svetlost tvoju i promisao tvoju u svetim prorocima tvojim. Tebi slava i hvala vavek. Amin.